Hehehehe, pozdrav ljudi i dobrodošli u jedan obavještajni video što se tiče Krokrek zajednice. Ako možda znate, ja sam jedan od osnivača Krokrek servera, te sada smo odlučili proširiti svoju Minecraft zajednicu na Counter-Strike Global Offensive zajednicu. Uglavnom, što ću vam reći u ovom videu jest da postoji novi klan koji se zove Krokrek klan. Na YouTube možete ga naći pod imenom Krokrek klan. I na tome kanalu stavljat ćemo razne videe što se tiče Minecrafta i CSGO-a. Sada da vam to malo objasnim. Znači, kao što sam rekao da sam ja bio jedan od osnivača Krokrek zajednice i dalje jesam, no sada ima pomoć ostalih ljudi kao što su Quake, koji će biti jedan od glavnih voditelja Krokrek klana, te imamo neke poznate youtubere poput Dexroka, Game Instruktora, Higgs Graphicsa koji će se baviti dizajnom, tu je i Bani, Cybels, Axera, znači puno ljudi već sudjeluje u tom Krokrek klanu kao voditelji, dizajneri, intromakeri, editori, montažeri, uglavnom velika je to organizacija što se tiče s naše strane, a što se tiče s vaše strane su prijave. Nažalost, ja nisam snimio video kada su bile otvorene prijave i nažalost su prijave zatvorene, no što vi možete napraviti jest, bit će mail u opisu ovog videa, te ako imate neke dobre, kako bismo rekli, Minecraft snimke, na primjer gdje ubijete petoricu ljudi u jednoj rundi ili na primjer CSGO jedan neki klač dobar ili tako nešto, na primjer poput Ace-a ili zanimljivih i dobrih videa što se tiče Minecrafta i CSGO-a, svakako probajte se javiti na taj mail i poslati neki od tih video uratka. Ako nam se svidi, naravno ljudi koji se bave s time na web stranici, to jest na mailu, će vas kontaktirati i reći jeste li uopće prošli, to jest hoće li vaš video biti u epizodi ili neće. Znači, to je dosta komplicirano meni objasniti jer se ja tim dijelom ne bavim, no htio bih vam eto reći da postoji Krokrek klan na koji možete slati tako razne videe, te možete biti u epizodi. Naravno, ako ste u epizodi, vaš kanal će biti spomenut na kraju, vaše ime će biti spomenuto i sve to će se dogovoriti bez obzira, to jest sve to će se dogovoriti naravno. E sad, pošto su nažalost eto prijave završile, ne možete se više prijaviti da budete dio ili tima ili montažera ili intromakera, to je sada završeno, ali možete, kao što sam rekao, slati te vaše videe. Sve se nalazi u opisu ovog videa, sve informacije što trebate oko toga znati. I da, eto, drago mi je da sam vam ovo objavio. Neko vrijeme je već ovaj projekt bio u razvoju, sada je, nadam se da krećemo punom parom sa time. No, hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako vam se svidio, ostavite like, te svakako posjetite Krokrek klan na YouTube-u, gdje će dolaziti ne znam koliko često videi, ali sigurno će biti tjedni. Tako da, eto, još jednom hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se u nekom sljedećem. Pozdrav!